Po osnovu poreza na zarade u rumski budžet se slilo 14 miliona dinara više u odnosu na prethodnu godinu. U četvrtak i petak regionalni sajmovi privrede i zapošljavanja u Novoj Pazovi. U Šidu u toku pripreme za zbrinjavanje migranata tokom zime. Prema procenama Saveza pčelarskih organizacija Srbije, 2016. godina najgora u poslednjih 8 decenija. Danas crkva i vernici slave rođenje Presvete Bogorodice, praznik koji se naziva i Mala Gospojina. Pobeda fudbalera Inđije protiv Proletera iz Novog Sada. Sutra ujutru mestimično magla i sveže, tokom dana sa sunčanim intervalima, maksimalna temperatura do 20 stepeni. Održana je sednica opštinskog veća Ruma. Sledi izveštaj sa sedmog zasedanja rumskih većnika. Izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Ruma za period 1. januar 30. jun ove godine, koji se našao pred članovima veća, jasan je pokazatelj da se ova lokalna samouprava razvija i da su benefiti novo otvorenih radnih mesta u privrednom sektoru već vidljivi. Izveštaj o budžetu pokazao je značaj otvaranja novih radnih mesta, jer se po osnovu poreza na zaradu u budžet slilo 14 miliona dinara više u odnosu na prethodnu godinu. Taj trend će se nastaviti i u narednom periodu, čulo se na sednici. Postoje investitori sa kojima su pregovori u završnoj fazi, koji žele da kupe zemljište u radnim zonama i počnu sa izgradnjom proizvodnih pogona. Na istom zasedanju Bosiljka Đorđević, diplomirana pravnica iz Šapca, imenovana je za zamenicu opštinskog pravobranioca opštine Ruma. Imenovana je na period od 5 godina. Na sedmom zasedanju govorilo se i o preškolskoj ustanovi Poletarac. Jedan od glavnih razloga za drugi rebalans je povećanje mase sredstava za plate u toj preškolskoj ustanovi za 3 miliona 650 hiljada dinara. Povećanje mase zarada je prouzrokovano otvaranjem novih vaspitnih grupa i za potrebe dodatnim angažovanjem 14 radnika. Za povećanje mase zarada saglasnost je prethodno dalo Ministarstvo financija. Veće je odobrilo i nekoliko novčanih pomoći. Fudbalski klub Partizan iz Vitojevaca će dobiti 100.000 dinara za regulisanje troškova takmičenja. Isti iznos pripada i Savezu sportova za troškove finala kupa na teritoriji opštine. Organizaciji fudbalskih sudija Ruma Irig opredeljeno je 30.000 dinara za kupovinu opreme. Lovačko udruženje Zec dobit će 50.000 dinara za tradicionalnu lovačku manifestaciju Šicara, dok Savez invalida rada dobija 20.000 dinara za funkcionisanje udruženja. U četvrtak i petak 22. i 23. septembra opština Stara Pazova organizuje tradicionalni, a ove godine i jubilarni, 10. po redu regionalni sajam privrede i zapošljavanja. To je manifestacija za koju se čulo širom Srbije i okruženja, o čemu svedoči ne samo broj izlagača, koji je iz godine u godinu sve veći, nego i mesta odakle dolaze privrednici da predstave svoja preduzeća i radnje, odnosno ono po čemu su prepoznatljivi na tržištu. Potvrđuje i Dragan Boćanin, ugledni preduzetnik iz Starih Banovaca, gostujući u našoj televiziji. Kompletan razgovor možete pogledati i sutra u prepodnevnom delu programa u 9:15, a za ovu emisiju izdvojili smo deo u kojem Boćanin govori o ovogodišnjim gostima iz brojnih gradova Srbije i Republike Srpske. Ukupno 180 pojedinačnih izlagača, što govori o prestižu Pazovačkog sajma privrede. Svake godine sve više i više izlagača dolazi, što izlagača koji su i same Stare Pazove i okruga, znači proizvođači koji mogu šta da prikažu, ali i zadnjih godina je tendencija dolazaka dosta kompanija i firmi iz drugih delova Srbije i predstavnika nekih stranih kompanija. Jednostavno su oni naši dobavljači, konkretno dobavljači materijala, dobavljači mašina, i oni nalaze šansu u tome da se predstave ovom delu Vojvodine, koji je veoma industrijski razvijen, i tako da
prošlogodišnjeg sajma ljudi su dosta zadovoljni, pričamo o ljudima koji su došli sa strane sa iskustvom i sa poslima, sa kontaktima koje su uspostavili ovde, jer ovde svi vlasnici firmi dolaze da obiđu to, da vide, i tako da je mnogo lakše uspostaviti kontakt na samom sajmu sa vlasnicima nego ovako putem telefona ili na neke druge načine, mailove. Počela je isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za avgust i privremene novčane naknade nezaposlenim licima koje žive na i van teritorije Kosova i Metohije. Isplate se vrše preko poštanske štedionice. A danas je počela isplata studentskih kredita i stipendija za septembar. Mesečni iznos stipendije i kredita je 8400 dinara. A od subote i penzije. Primanja će prvo biti uplaćena na tekuće račune korisnika, od ponedeljka dostava na kućnu adresu i isplata na šalterima pošta. Penzioneri dobijaju drugi deo avgustovskog čeka. Predstojeći zimski period donosi nove izazove u zbrinjavanju migranata koji borave u tri prihvatna centra u Šidu. Za razliku od prethodne zime, kada je vreme zadržavanja bilo dan do dva, migranata je sada znatno manje, ali je njihovo zadržavanje duže. Nastupajuće hladnije vreme, većina migranata koji borave na području Šidske opštine, po svemu sudeći, provešće u prihvatnim centrima, jer je od zatvaranja balkanske rute protok onih koji novi život žele u zapadnoj Evropi znatno sporiji. Oni koji čekaju nastavak puta imaju dovoljno strpljenja, ali se nadaju da će uslovi u centru zadovoljiti njihove potrebe. Zimski period sa sobom donosi nove izazove pred šidsku lokalnu samoupravu, na čijem se području nalaze tri centra. Potrebno je obezbediti maksimalno funkcionisanje komunalnih preduzeća, što podrazumeva redovno odnošenje smeća, nestvaranja deponija, uređenje mokrog čvora i sl. Prihvatni centri u kojima boravi oko 1500 migranata su u nadležnosti Komesarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije. U toku su intenzivne pripreme za najhladniji period godine kako bi migrantima bili obezbeđeni adekvatni uslovi. Prvenstveno mislim na energente, da centri budu topli, da ima tople vode, da ima hrane, naravno, da ima tople odeće, obuće. Ova godina je interesantna po tome što su migranti počeli duže da se zadržavaju. Mi u ovom momentu imamo oko 4.000 migranata u centrima, ali u svakom slučaju činimo sve da ti ljudi dobiju sve što im pripada po svim konvencijama, po zakonima i po našim zakonima, tako da radimo sve, ne bismo li naše kapacitete zaista opremili maksimalno za predstojeću zimu. Migrantima koji čekaju nastavak puta u prihvatnim centrima i tokom zime biće obezbeđen adekvatan smeštaj, hrana, voda i medicinska nega kao i do sada. Pčelari ne mogu biti zadovoljni prinosom meda ove godine jer su vremenski uslovi doprineli manjoj proizvodnji meda. Stručnjaci tvrde da je ovogodišnja proizvodnja čak i 5 puta manja od proseka, i to 2016. godinu svrstava u najgoru posljednjih 8 decenija. Gubici pčelara će ove godine biti ogromni, tvrde u Savezu pčelarskih organizacija Srbije, jer prema tvrdnjama nadležnih u Savezu ova godina je najgora u posljednjih 8 decenija, jer su zbog nepovoljnih vremenskih uslova proizveli samo 1100 tona meda, što je skoro 5 puta manje od godišnjeg proseka. Bagrem i livada nisu medili, voćna paša je prošla loše, a prema ocenama pčelara ni od suncokreta nije prikupljeno dovoljno meda. Ali nisu samo vremenske prilike uzrok lošeg prinosa. U prirodi su vidljive značajne promjene zbog silne upotrebe hemije u poljoprivredi. Na dobit pčelara jednako loše utiče i pojava lažnog meda, čija je cena niža od realne, krađa košnica, ali i visoki nameti za ispašu pčela. 200 dinara košta postavljanje jedne košnice na Fruškoj gori. U Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu kažu da će rebalansom budžeta obezbediti dodatnih 10 miliona dinara za rešavanje dela problema pčelara u Vojvodini. Domaći pčelari i dalje više meda prodaju stranim nego domaćim kupcima. U ukupnom izvozu od otprilike 2000 tona godišnje, skoro polovinu čini med dobijen u Vojvodini. Zbog toga pčelari očekuju veće podsticaje za proizvodnju. Srpska pravoslavna crkva i verujući danas obeležavaju rođenje Presvete Bogorodice, praznik koji se naziva i Mala Gospojina. U crkvenom kalendaru beleženo je crvenim slovom. Roditelji Presvete Bogorodice Joakim i Ana živjeli su u Nazaretu pobožno.
Kćerku Mariju dobili su u poznim godinama posle 5 decenija braka. Praznik Marijinog rođenja je 21. septembra, ali nije poznato od kada se praznuje. Najveći srpski srednjovekovni zadužbinar, kralj Milutin, posvetio je bogorodičinim roditeljima crkvu u kompleksu Studeničkog manastira. Poznatija kao Kraljeva crkva izdvaja se izuzetnom lepotom živopisa. U ovom manastiru je i osnivač Loze Nemanjića, Stefana Nemanja, bogorodici posvetio crkvu koju narod naziva majkom svih crkava u Srbiji. Maloj gospojini posebno se raduju mladi koji pohode svetinje. U narodu se ovaj praznik svečari i uz živopisne običaje posebno posvećene rađanju. Veruje se da, kada je o prazniku vedro, da će nam se sunce smešiti i tokom jeseni, ali i zime. Fudbaleri Inđije ostvarili su prvu pobedu u ovogodišnjem izdanju Prve lige. U 6. kolu prva žrtva zeleno-belih bio je Proleter iz Novog Sada. Inđija je odlično otvorila vojvođanski derbi u 6. kolu Prve lige Srbije protiv Proletera iz Novog Sada. Već u drugom minutu meča domaći igrači stvaraju dve izgledne šanse za gol. Prvo je Pejić posle dobrog prodora po desnoj strani ubacio loptu, ali Majić je uputio pod prečku Elesina. Golman se izvio i istu poslao u korner. Posle kornera Ivanović šutira glavom i lopta završava na prečki. U nastavku utakmice zeleno-beli su nastavili da pritiskaju rivala, ipak ni gosti nisu bili bezopasni. U 20. minutu Stančević je ušao u kazneni prostor domaćina, šutirao i pogodio prečku golmana Stanivukovića. 9 minuta kasnije Todić greši, gubi loptu i stvara šansu gostima, a Krstevski šutira, međutim neprecizno. U 43. minutu viđena je sporna situacija u kaznenom prostoru gostiju. Posle kornera lopta pada Ivanoviću, koji u gužvi pada, traži prekršaj, ali je sudija ostao nem. I drugo poluvreme je nastavljeno u sličnom ritmu. Zeleno-beli su pritiskali Novosađane, a plod toga bio je gol u 57. minutu. Opet je Pejić bio taj koji je centrirao sa desne strane, a Rakić je u maniru rasnog strelca poslao loptu u mrežu za 1-0. I u nastavku je Inđija bila bolja, ali priliku za 1-1 imaju gosti u 71. minutu. Prodor Lazarevića u kaznenom prostoru sasvim je sam Manojlović koji šutira u prečku domaćeg gola. Drugi pogodak viđen je u 80. minutu. Slalom kroz odbranu Proletera Živanović je krunisao pogodkom za 2-0. Ovo je i konačan rezultat meča, te prva pobjeda Inđije u ovoj sezoni. Naredni meč zeleno-beli igraju u okviru Kupa Srbije, kada će na gradskom stadionu gostovati Superligaš Voždovac. Na deonici puta Novi Sad Petrovaradin od 21. do 23. septembra u noćnim satima bit će obustavljen saobraćaj zbog radova na železničko-drumskom mostu preko Dunava. Radovi će biti obezbeđeni adekvatnom privremenom saobraćenom signalizacijom i opremom. Radovi će se izvoditi od 40 minuta posle ponoći do 4 časa i 40 minuta ujutro. Za vreme obustave vozila će biti propuštana jednom u 2 časa i 40 minuta da se ne bi stvarala velika kolona. Umereno oblačno vreme, ali bez padavina, omogućava nesmetano odvijanje saobraćaja po suvim kolovozima i uglavnom uz dobru vidljivost. Na našim graničnim prelazima zadržavanja su oko 20 minuta. Na naplatnim rampama čeka se oko 5 minuta. Kalendarski jesen stiže sutra u četvrtak u 16 sati i 22 minuta. Jesen će biti duga 91 dan, završit će se 21. decembra kada počinje zima. Prvog jesenjeg dana je ravnodnevnica, kada noć i dan jednako traju. Pola sveta je u danu, a pola će biti u noći. U trenutku dolaska jeseni ove godine sunce je nad obalama Južne Amerike. Da li će ovogodišnja jesen nadmašiti rekordno iz 2006. po broju sunčanih, suvih, toplih dana, znaćemo kada ovo zlatnogodišnje doba prođe. Ali ako je suditi po najavama meteorologa, čeka nas lep oktobar i ne tako kišovit novembar. I prethodna 3 mjeseca su bila nadprosečno toplije nego uobičajeno. Za neke je jesen najtužnije godišnje doba. Lišće opada, kiše su duge i dosadne, vlaga se uvlači u kosti, a nebo je prekriveno beskrajnim sivim oblacima. Ipak ume da bude i lepa i prijatna.
Šume se oboje bakarnom, zlatnom i žutom bojom i sigurno nema koloritnijeg doba od jeseni. Zato je i zovu zlatnogodišnje doba. U jesen priroda se sprema da spava. Nebo je uveliko izgubilo svoju vedrinu. Njegova nežna plava boja nestala je u tami oblaka. Posle besnih letnjih oluja, žege i iznenadnih provala oblaka, u jesen zavlada spokoj. Jedino sve još oživi kada počnu berba grožđa i kada se toči slatko vino. Kako god da bude i koliko god da njene boje ne izblede iz sećanja, i ova jesen će trajati do kalendarskog početka zime, 22. decembra. Sada ćemo čuti i izglede vremena za prvu jesenju sedmicu. U četvrtak ujutru će biti sveže s mestimičnom maglom ili niskom oblačnošću. Posle podne uslediće postepeno smanjenje oblačnosti. Duvaće slab i umeren severni veter. Tokom dana suvo i sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura od 8 do 10, najviša dnevna od 16 do 19 stepeni. Prema prognozi za 7 dana, jutra će biti hladna, u nižim predelima mestimično maglovita. Do subote umereno oblačno i uglavnom suvo. U subotu prolazno na oblačenje, na severu i istoku ponegde sa slabom kišom, a u nedelju promenjivo oblačno, u brdsko-planinskim predelima sa kratkotrajnom kišom. Minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 21 stepen. Početkom sledeće sedmice pretežno sunčano. Dnevna temperatura biće malo ispod ili oko prosečnih vrednosti. Iduće srede na oblačenje sa kišom i pljuskovima koje će prvo zahvatiti severozapadne krajeve. Poboljšanje biometeoroloških prilika u četvrtak doprineće smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih osoba. Izvesna opreznost se i dalje savetuje astmatičarima u prepodnevnim satima. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u mišićima i poremećaj sna. Po osnovu poreza na zarade u rumski budžet se slilo 14 miliona dinara više u odnosu na prethodnu godinu. U četvrtak i petak regionalni sajmovi privrede i zapošljavanja u Novoj Pazovi. U Šidu u toku pripreme za zbrinjavanje migranata tokom zime. Prema procenama Saveza pčelarskih organizacija Srbije, 2016. godina najgora u poslednjih 8 decenija. Danas crkve i vernici slave rođenje Presvete Bogorodice, praznik koji se naziva i Mala Gospojina. Pobeda fudbalera Inđije protiv Proletera iz Novog Sada. Sutra ujutru mestimično magla i sveže, tokom dana sa sunčanim intervalima, maksimalna temperatura do 20 stepeni. Danas je sreda 21. septembar, na sredini smo 39. radne nedelje. Pratili ste Srem danas, centralno informativnu emisiju Radio Televizije Mega iz Inđije. U 4. popodne ovu emisiju slušajte na našem radio programu. U 18. sati je televizijska premijera, u 9:30 uveč istog dana je repriza ili u 7:30 ujutru sutradan. Hvala na pažnji.